Novoizgrađenom kružnom raskrsnicom vozači zadovoljni kažu doprinijeće bezbjednosti saobraćaja. Po meni je okej, kružna raskrsnica, ona je trebala ovoj raskrsnici da poboljša protok saobraćaja i mislim da će dosta značiti u ovom kraju. Vršilac dužnosti direktora preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić istakao je da se saobraćaj na ovom kružnom toku nesmetano odvija, jer omogućava prosječan prolazak oko 21.000 vozila dnevno, što je znatno bolje nego ranije. Ovo je jedan u nizu projekata koje je javno preduzeće Putevi Republike Srpske realizuje zajedno sa lokalnom zajednicom. Kao što ste vidjeli, uradili smo kružni tok u istočnom Novom Sarajevu. U narednoj sedmici ućemo u izgradnju kružnog toka na skretanju prema Topliku, gdje se nalazi bivši Fotovasić, što je poznatije. Želim da naglasim da ću u narednom periodu zajedno s načelnikom opštine istočno Novo Sarajevo i nadam se načelnikom opštine istočne Liđa potpisati ugovor izgradnji kružnog toka kod tržnog centra Tom. Ovih dana očekujemo i da opština istočna Liđa uputi projekat kako bi krenuli u radove na izgradnji kružnog toka na Kuli. Nešić je naveo da su Putevi Srpske raspisali tender za izbor najpovoljnijeg ponuđača za nastavak rekonstrukcije puta Lukavica Pale, izrazivši nadu da će nakon žalbenog roka biti nastavljena rekonstrukcija te dionice. Nešić je najavio da će u narednih 10 dana biti raspisan i tender za izgradnju puta prema Jahorini, vrijedan oko 2 miliona maraka. U samo ovoj godini je predviđeno ulaganje u istočno Sarajevo, kad kažem istočno Sarajevo, mislim na opštine Istočni Stari Grad, Novo Sarajevo, Pale, Liđu, Trnovo, preko 10 miliona konvertibilnih maraka. Direktor Prijedor Puteva, izvođača radova Radenko Crnogorac, ocijenio je da je uspješno završen dio projekta jedna kružna raskrsnica, a već sljedeće sedmice trebalo bi da počnu radovi na drugoj kružnoj raskrsnici kod skretanja u Toplik, koja je sastavni dio ovog projekta. Nadamo se i ova druga raskrsnica da će u predviđenom roku od 90 dana biti uspješno završena. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić izrazio je zadovoljstvo što je završena izgradnja kružne raskrsnice, još jednog u nizu projekata koji pokazuju odličnu saradnju vlade Srpske i javnih preduzeća sa opštinskom upravom. I ovdje se radi o saobraćajnici regionalnog tipa koja ima dnevnu frekvenciju 5000 vozila. Kružni tokovi ovog tipa sa jednom trakom u toku se rade do 20 na saobraćajnicama koje imaju do 20.000 frekvenciju dnevnu, što znači da je ova saobraćajnica mogućnost da primi još 4 puta ovoliko vozila, sve do, tek bi se onda razmišljalo o projektovanju kružnog toka sa dvije trake. Ćosić je najavio da će ovih dana dobiti djelimičnu upotrebnu dozvolu koja će omogućiti početak izgradnje kružnog toka kod skretanja prema Tilavi, a istovremeno će u saradnji sa republičkim pravobraniocem i vladom Srpske, koja treba da donese odluku o utvrđivanju opšteg interesa, omogućiti da se dobije potpuna građevinska dozvola i riješi spornih 47 kvadratnih metara na kojima ima 15 suvlasnika.